o vojsci Crne Gore, političkom komešanju u Savjetu za odbranu i bezbjednost, ali i bezbjednostnom sektoru i diplomatiji. U 24 sata razgovaramo sa Borom Vučinićem, nekadašnjim ministrom i diplomatom. Dobro večer, gospodine Vučinić. Dobro večer, hvala na pozivu. Ovako za početak, čuli smo već par mjeseci traju ova politička prepucavanja oko vojske Crne Gore, odnosno načelnika generalštaba vojske Crne Gore Zorana Lazarevića. U vladi žele njegovu smjenu, čak je i on u jednom navratu uputio zahtjev za njegovu smjenu predsjedniku države Jakovu Milatoviću, ali evo čuli smo danas poruku predsjednika da on nije za njegovu smjenu. Šta mislite da stoji za svega ovoga i zašto toliko u vladi potenciraju njegovu smjenu? Pa očigledno da već jedno vrijeme ili unazad par mjeseci se dešavaju neke stvari koje nisu dobre za sistem odbrane, za sistem bezbjednosti ukupno, nisu dobre za Crnu Goru. Sjetimo se ali svih onih problema koji su se dešavali vezano za školski brod Jadran i onih nepotrebnih prepucavanja sa našim susjedima. Nakon toga sljedeći problem koji se opet javio u tom resoru je bio, ili uopšte u tom sektoru, u toj oblasti, je bio problem nabavke ovih brodova za potrebe zaštite istočne obale Jadrana, tačnije ovog poteza koji Crnoj Gori pripada kao članici NATO-a, što je opet izazvalo dosta kontroverzi sa razlogom, dosta sporenja, isto sa razlogom, pa rekao bih i dosta neutemeljenih, zakonski neutemeljenih stvari kada je procedura nabavke tih plovila u pitanju. A sjetimo se i ovog pisma koje je poslao ministar odbrane zaposlenima, da je komunikacija sa kabinetima članova Savjeta za odbranu i bezbjednost sa ministrima u vladi isključivo limitirana njegovom dozvolom i da samo uz njegovu dozvolu se to može raditi. Također sve to daje nekoliko utisaka. Prvi bi mogao biti taj da imamo jedan institucionalni nered, jedan institucionalni, blago rečeno, haos, koji, zamislite da se nešto desi u međuvremenu, neki ozbiljni spoljni izazov prema Crnoj Gori, kako bi se sve te institucije i svi ti organi između sebe brzo dogovorili i da li bi se uopšte dogovorili i da li bi se uopšte našli i gdje bi bila danas Crna Gora kao zemlja članica NATO-a. Dakle, to nam daje dodatnu obavezu da moramo biti, da se moramo ozbiljiti i naravno se ozbiljno ponašati kao mala zemlja, zemlja saveznik kojoj je pripala jedna dosta važna uloga, rekao bi, na Zapadnom Balkanu, na geostrateški veoma izazovnom području i naravno za svo ovo vrijeme ne pokazujemo ni približno stepen ozbiljnosti koji bi morali. Evo sad je došla na red, kao što smo čuli, i smjena načelnika generalštaba. Pa, teško da se ja mogu oteti utisku da to sve nema neku vezu sa aktuelnim prilikama, političkim prilikama u Crnoj Gori. Ja to doživljavam možda na drugi način. Ipak je to kadar nekih prethodnih suverenističkih struktura koje nisam siguran da su rado i dobro primljene u novoj konstelaciji političkih snaga u Crnoj Gori koje su na poziciji vlasti. I možda je to i neka poruka koja dnevno politički može biti profitabilna za one koji su sada na vlasti. Pazite što radite, nemojte previše da se oslobodite, dolaze izbori, razmislite o tome koga ćete podržati. Evo vidite, ako neko ko je bio na čelu vojske Crne Gore sada treba da ide sa te pozicije, onda će svako od vas biti u prilici, ukoliko ne bude na adekvatan način odgovorio onome što očekuje aktuelna vlast u Crnoj Gori, dao taj odnos i pokazao taj odnos kroz predstojeće izbore, da se može isto to desiti. Nije tu mali broj članova porodica, oni koji su u tom sistemu vojske i odbrane ukupno, također tu su i vojni penzioneri koji jesu u jednom periodu, jedan bar dio otišao u penziju kada je došlo do formiranja vojske, odnosno Ministarstva odbrane i vojske Crne Gore nakon 2006. godine, nakon referenduma. Tako da sve je to negdje multiplicirano, rekao bih, sa više strana se može posmatrati i nedostatkom funkcionalnosti međusobne saradnje u okviru sistema odbrane u Crnoj Gori, a isto tako, rekao bih, može biti motivisano i nekim političkim motivima, pa možda i nekim potrebama da se neki svoji ljudi instaliraju. Svakako riječ je o generalu koji ima najviše vojno obrazovanje, koji spada u red jednog od najsposobnijih oficira koje danas Crna Gora ima. Neko ko bi bio dragocen u bilo kojoj, čini mi se, vojsci zemalja članica
saveznika zemalja članica NATO, a mi se tako lako odričemo takvih oficira. Isto tako imajte u vidu da par njih već duže vremena sjedi u kući koji su školovani na prestižnim zapadnim školama i koji slove za neke od najperspektivnijih oficira u Crnoj Gori. Dakle, mnogo je razloga koji idu u prilog tome da je predsjednik države, mislim da nije trebao načelnik general štaba, to je moje mišljenje, da upućuje pismo predsjedniku Crne Gore. Trebao je da se čeka prosto neka članovi savjeta odluče, da on obavlja svoju funkciju onako kako je i definisana po zakonu, jer znamo da po članu 130 Ustava Crne Gore oficire postavljaju i razrešava Savjet za odbranu i bezbjednost. Po članu 40, mislim da je zakon o vojsci, načelnika general štaba može samo postaviti i razriješiti Savjet za odbranu i bezbjednost. Tako da sva ona, rekao bih, onaj haos koji je nastajao sa raznim papirima, pa ima papira, pa nema papira, pa jeste razriješen, pa nije razriješen, sve to jako loše utiče na vojsku Crne Gore, sve to jako loše utiče na poziciju jedne zemlje članice NATO-a i sve to je korak i prilog tome da kredibilitet Crne Gore pred našim saveznicima ide sve niže i niže. Upravo sam to htio da vas pitam. Ako pogledamo ovaj narativ trenutno koji vlada ali i od predsjednika države, ali i iz vlade, kada govorimo o vojsci Crne Gore, kako to značajno može da utiče na unutar vojske, na njenu funkcionalnost, ali i pomenuli ste da smo, eto, članica smo NATO alijanse, da li ovim negdje gubimo svoj ugled u njihovim očima? Svakako da gubimo. Dakle, vojska je jedan vrlo precizno uređen po hijerarhiji sistem, sistem komandovanja, sistem počinjenih i podređenih i nadređenih, tako da ukoliko taj sistem narušite, onda imate unutar tog sistema jednu konfuziju, jedno nesnalaženje, opterećenje svih onih koji funkcionišu u tom sistemu, opterećenje oficira prije svega, koji se nalaze na određenim odgovornim dužnostima i u generalštabu i u vojsci Crne Gore, jer kad nema onog glavnog komandujućeg i kad je njegova pozicija poljuljana na ovaj način, ona definitivno jeste, onda je to problem za čitav sistem. Kao i u svakom drugom sistemu, ako je vrh ili glava tog sistema na neki način sporna ili se učini spornom, u ovom slučaju se čini spornom od strane vlade Crne Gore, odnosno ministarstva odbrane i ministra odbrane. S druge strane, on ima podršku kod predsjednika države. Tu je jedna raspolućenost. Tako da ja i razumijem donekle pismo koje je uputio načelnik general štaba, ali ipak ne bi složio sa tim da je to pismo trebalo upućivati, jer ipak je trebalo izdržati svu ovu i durmu. Nije on zaslužen za ovaj haos koji se pravi u Crnoj Gori i opšti nered koji vlada u sistemu odbrane, a tek mogu misliti kako mi saveznici to posmatraju tako što će svoju dioptriju prilagoditi onome što vide, a vide da to ne stoji kako treba i prema tome će podešavati nivo saradnje, tako da je sve to jako loše za ukupno, ne samo taj sistem, nego za čitavu državu. Ako gospodin Lazarević eventualno bude smijenjen, što očekujete od narednog načelnika? Koliko je zahtjevna ta pozicija i koliko bi vremena prošlo i da li bi to moglo da se on navikne na tu poziciju i koliko bi to moglo da utiče eventualno funkcionalnost vojske? Veoma je važna ta pozicija. Znači, načelnik generalštaba mora biti kompetentna osoba, mora biti obrazovana, kao što smo kazali, osoba od autoriteta u vojnim redovima, da posjeduje najviše ljudske kvalitete koje načelnik aktuelni general štaba sve ima, a isto tako ta osoba mora da ima kroz tu jednu svoju poziciju i širinu koja mu daje prostor za lakoću komunikacije sa čitavim sistemom vojske Crne Gore, tako da zaista nije lako doći do adekvatnog rešenja. Kazao sam da postoji oficira danas u Crnoj Gori koji mogu da odgovore ili jedan broj koji bi mogao da odgovori tom zadatku, ali svakako oni u ovom trenutku, iz kojih razloga možemo da pretpostavimo, nisu aktivi, sklonjeni su i sjede, koliko ja znam, da li kući ili sa strane, koliko sam čuo, što je jako loše. Školujete, ulažete u nekoga, dobijete kvalitetnog oficira i taj oficir kasnije sjedi kući.
prethodnih godina, pored, naravno, kompletan bezbednosni sektor je često tema i isto političkih prepucavanja, naročito čini se Agencija za nacionalnu bezbjednost, na kojoj vi ste bili na čelu AMB-a. Zašto je to godinama unazad u Crnoj Gori tako? Pa, dugo vremena vlada neka fama oko te institucije, nešto što ovako, jeli, ono samo po sebi ima taj stepen konspirativnosti koji je taj lex specialis zakon Agencije za nacionalnu bezbjednost daje i sve to izaziva kod građana određeno interesovanje, određena misterije postoji. Tako da, ja bih to posmatrao na drugi način. Agencija za nacionalnu bezbjednost je krovna institucija. Po strategiji za nacionalnu bezbjednost, to je krovna bezbjednostna institucija u Crnoj Gori. Vrlo je važna njena uloga u okviru NATO obavještajne zajednice. Znači, ona je dio NATO obavještajne zajednice. Znači, jedna od agencija od postojećeg broja zemalja članica NATO-a koja funkcioniše u tom sistemu. E sada, kada imate situaciju koju imate u Crnoj Gori, da imate vlast u jednom dobrom dijelu ili možda dominantnom ili presuđujućem, kada je u pitanju donošenja odluka, koja ne dijeli vrijednosti, zapadne vrijednosti i orijentaciju Crne Gore koja je definisana i deklaracijom o nezavisnosti i strategijama, prije svega nacionalne bezbjednosti, strategijom odbrane, imate jedan ideološki rascjep. To je najgora stvar za agencije, odnosno za institucije u oblasti odbrane i bezbjednosti. Kada ideološki ne zna u kom pravcu treba da idu. Za jedan smo se odlučili, za jedan smo se definisali, postali članica NATO-a i u tom pravcu treba podrediti sve ono što je funkcija tih institucija i sa druge strane imate na vrhu vlasti danas nekoga ko smatra da Crna Gora ne treba da ide u tom pravcu, treba da ide u drugom pravcu, iako to deklarativno se podržava i članstvo NATO i članstvo Evropskoj uniji, međutim sasvim je jasno, ako se samo sjetimo raznih izjava i konačno političkog programa stranaka koje su danas na vlasti, da je to sasvim suprotan put. Pored svega ovoga svjedočimo i da na nekim važnim događajima u svijetu ne prisustvuju najviši državni zvaničnici, pa na generalnoj sjednici Ujedinjenih nacija nije prisustvao ni premijer Milojko Spajić, ni predsjednik Jako Milotović, kakva je negdje neformalna praksa, već su i premijer, rekli su, mnogi su mu zamjerali da je to, da je on u posljednji trenutak otkazao to zbog lokalnih izbora, već je ministar vanjskih poslova Ervin Ibrahimović i potpredsjednik za vanjske poslove vlade Filip Ivanović. Čak na sjednici nije govorio ministar Ibrahimović, već gospodin Ivanović. Šta nam sve to govori opet kada govorimo o očima međunarodne zajednice? Pa to je, rekao bih, demonstracija neozbiljnosti na najvišem nivou, globalnom nivou. Dakle, ako imate sjednicu Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kojoj su pozvani lideri zemalja članica Ujedinjenih nacija, a jedna mala zemlja kojoj i tekako treba, koja se konačno i kandidovala za nestalno članstvo u Savjetu bezbjednosti, mislim 26. 27. godina da je, da vrh države ili predsjednik vlade bude pozvan na tu sjednicu i ne prisustuje toj sjednici, dakle to je jedan, po meni, toliko neodgovoran, toliko neozbiljan potez da se to prosto ne da objasniti. Dakle, koliko ja znam, na sjednice po presedansu se poziva stalno predsjednik države, ali neka praksa postoji po kojoj svake druge godine, odnosno rotiraju se, jedne godine ide predsjednik države pa ide predsjednik vlade. Ove godine je trebao da ide predsjednik vlade. Iz onoga što sam mogao da saznam, to je da je predsjednik vlade svoj odlazak držao u nekoj konspirativnosti, nije informisao ni predsjednika države o tome da neće ići. Jednostavno je u trenutku kada je procijenio i to neposredno prije zakazivanja, odnosno prije odlaska na sjednicu, to su sjednice koje se pripremaju dugo vremena naprijed, to su sjednice na najvišem nivou. Znači, ako tamo dolazi predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, ako dolazi kancelar Njemačke, ako dolazi tamo još ili svi najveći danas svjetski lideri, a da ne bude predstavnik Crne Gore na najvišem nivou, dakle, to je vrhunac neozbiljnosti, neodgovornosti, ne samo na globalnom nivou prema saveznicima, prema prijateljima, nego prema svojoj državi, prema svom narodu. Gospodine Vučiniću, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na razgovoru. Hvala i vam.